Javne nabavke temelj su pravne stečevine Evropske unije. Bez efikasnog i transparentnog zakona, niti jedna država, pa ni Bosna i Hercegovina, neće moći postati članica zajednice evropskih zemalja. Prema našem mišljenju, izmjene i dopune tog zakona su trajale predugo. Sada se nalazi pred vijećem ministara. Iako je ono u tehničkom mandatu, mislim da to nije razlog da se ništa ne poduzme. Parlament je formiran, tako da čekanje 8 mjeseci sa ovim zakonom nije u redu. U 2018. godini od 225 praćenja pojedinačnih postupaka javnih nabavki procesuirana su tek 4 slučaja, od kojih su 2 dobila sudski epilog. Upravo to je razlog zbog kojeg je naglašena odgovornost tužilaštva i sudova u procesu uklanjanja korupcije iz tog sistema, koja je postala skoro obrazac ponašanja u BH društvu. Sasvim je normalno ovdje da vi izdilate tu tendersku dokumentaciju bratu, rođaku, kumu, sestri. Sasvim je normalno da sin ima firmu da koja se javi, bude partner, znači vama kao ugovornom organu, a sin je vlasnik kompanije. Međunarodni predstavnici su istaknuli da je izuzetno važno osigurati veće prisustvo organizacija civilnog društva u procesu javnih nabavki, koje mogu napraviti konstruktivan pritisak na uređenje te oblasti. Prema mišljenju direktora USAID-a u našoj zemlji, sistem javnih nabavki jedna je od najslabijih karika. Mi posmatramo korupciju kao kompjuterski virus, kad jednom napadne sistem usporava sve. Korupcija u Bosni i Hercegovini usporava javne nabavke, investicije i umanjuje povjerenje u vlast. Budžeti su limitirani, tako da svaka marka koja skrene s puta neće se utrošiti u izgradnju škola, bolnica ili ustanova. Kada se ugovori dodjeljuju nekompetentnim ljudima, odnosno povezanim sa politikom, to usporava i razvoj malih biznisa. Donošenjem izmjena zakona o javnim nabavkama, što se očekuje do kraja godine jer nema prepreka za njegovo usvajanje, zloupotreba bi trebalo biti manje. Iz Agencije za javne nabavke najavljeno je da bi do 2023. godine cijeli sistem i procedure trebale biti u elektronskom obliku.